Sapa, Rapa, gdje ste ekipa? Evo nas u podcast Inkubator. Mislim da je ovo treći po redu kojeg snimamo iz našeg studija u Zagrebu. Sinke će me ispraviti ako griješim. Prvi bio da, Međugorje, pa Pula i evo sad smo u Beogradu. I ko je bolja gošća za ovu premijernu epizodu Beograda nego Jovana Jerević. Dobro nam došla. Šta ima? Evo, to nam je onako klasični uvod Bolje u svaki, po, svaki podcast. Bolje vas našla. Eto, dugo smo se dogovarali. Sad su se nekako sve kockice sklopile da ja budem vaša gošća. U meni se toliko pričalo u vašim emisijama. Neki gosti su me vrlo spominjali, tako da se ja radojem što i ja imam priliku da kažem što mislim o svemu. Onda to ćemo malo kasnije. Da. O, mislim, imam to svakako. Ali ti još se pijeti, oj, kakav ti je, vidim da ti je dan onako dosta Uđurban, pa bih ti ja nekako počeo s time, pa evo, onako puna si energije s obzirom da radiš od jutra do sutra, evo kako to državaš, laka častva. Pa znaš šta, mislim da je to ovaj, stanje duha i da ja imam tu jednu posebnu energiju. Ja imam jedan citat Jovanizam koji kaže energija to sam ja i ja to zaista mislim da je to blagoslovo od Boga da se sa tim moraš roditi da prosto imaš to nešto što uh, je harizmatično, to nešto što je jako u sebi, to nešto što te svakog jutra tera da budeš još bolji. Ja uvijek volim da kažem da u meni teče krv šampiona. I prosto ja sam takva. Ja nikada ne bih mogla drugačija da budem i ti stvari, da radim na pola. Takva sam. Ja, da mislim sam onako konkretno neki trening i to. A što se toga tiče, ja, ja kako... Po društvenim mrežama, pumpa se ono fino, ne? Jeste, ja baš treniram, sportista sam, dosta vodim računa o, svo, o svoj hrani, tače o svoj ishrani, ali vodim mnogo računa i svom fizičkom izgledu, puno treniram. Volim da kažem za sebe da sam ja Novak Đoković u svom poslu, u televizijskom novinarstvu u Srbiji. I nemno se neka desi po tri treninga da imam. O, ove še, ove. Mm -hmm. Je e. Pa jeste, radim traku, imam svoje treninge grupne, ja volim grupne treninge, ne volim individualne. I plus vozim rolere. Eto, znači ovo roleri su mi izdavni ventil, obožavam da ih vozim. Da ja sam počeo ovaj, kao na 16 sati ovaj, post, Intermediate fasting, to su fasting se zove i jeda to izdržavam, ovaj. to kao... I treninga ne znam kako bi ovaj... Da, to je kao autofagija. E, pa je, je. Ja. Da, autofagija, ali ne gledam toliko da mogu popiti kavu, ne gledam čisto da mi bude onako samo voda. Mm -hmm. Da, jedno je, je, je mučim se, evo već drugi tjedan. E, a si krenuo? Najvažnije je krenuti, bro. dobro je. Da, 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 vidjet ćemo. Hai. Da, ti treninga nema, ne, mislim, da je stvarno puno. Da... Pa jeste, ali ja volim. E, ja ne treniram zato što samo moram, nego zato što ja to volim. Ja stvarno se dobro osjećam kad treniram. Evo, ja sada nisam stvarno sigurno bih vodila u rovane. E, a što se posla tiče, kad je onako nekaj 6, 7, 8 kreće, šifta, Jutarnji program, prepostavljam... Jutarnji program to će u pola šest. No. Ja ustajem u 3.50, odnosno u 4.4, zavisi kako kad. Uh, I moj dan, eto, onda sam u pet na Pinku, sređujem se jako brzo. Za pola sata sam gotova, zvučavam se i u 15 u 6, pola 6 kreće jutarnji, traje do 1. Znači 8 sati živog programa uh, i smijem slobodno za sebe da kažem da sam doktor za te žive programe. Teško da neko može da se trka sa mnom koliko mogu da izdržim, a prosto da držim pažnju u tom programu, da mi ne pane koncentracija. Da neko kod nas, ja gledam baš na uh, Hrvatskoj televiziji, ima jedan dobrojitok Hrvatska se zove emisija, to je neka 2-3 sata programa uživo i vidimo da se onako dosta neka zna bi zahtjev, mučio se sa programom, a kažu posla sati, ko to radi, imaš vjerovatno veliki tim ili tako to funkcionira? Ne, ne, ne. ne. Ide ni tvorat svega što vide. Gledalci sam ja, ja sam i urednik i voditelj, mislim imam i ko urednika koji zajedno sa mnom radi, ali prosto nema dobre emisije bez kvalitetnog uredništva i bez vas. Ja sam neko ko zagovara tezu da je mnogo lica, malo ličnosti na televiziji. Šta to znači? Ja volim paket, znači kad je neko voditelj, ja uh, smatram da su najbolji voditelji oni koji su urednici svoje sobstvene emisije, ali koji su prethodno bili uh, najbolji novinari. Nema dobrog uh, kormilara, nema dobro kapetana, komandanta, ako prethodno nisi bio najbolji vojnik. Ja sam prosto gradacijski uspevala u svom poslu, nikom mi ništa nije poklonio, vrlo sam radna, sve sam postigla svojim radom, isključivim, čistim i volim da kažem krvavim radom i ja uživam u tome da uređujem svoje teme i da pozivam svoje goste. Ja nikad ne dopuštam da meni neko drugi za ove ovaj goste. Da, vjerovatno improvizacija ima tu dosta, mislim 8 sati, yes. ne teško mi zamisla to. Mi smo imali koliko je snika trebao, 12 sati je trebao live, imali smo kao tisućiti podcast, 3 na sati, to je 12 sati trebalo, to je onako bilo baš crpljujuće, mislim 8 sati ovaj, live program. Ja. Ali su dobre teme, gosti su inspirativni, a ja imam prosto prostora da izrazim sebe ja sam baš veliki improvizator. I to je još od, od malena ja sam htjela glumu da upišem pa sam upisala prava, bila najbolji student na državnom pravnom fakultetu Univerzitetu u Beogradu, masterirala političke partije i sisteme, dakle školovala se za te političari i za politiku generalno, ali taj jedan moj dar za glumu je ostao i sad je primjenjen sjajno u tim emisijama i tim skečevima i svemu šta je ima. Na to se početi reći, ovaj nije dovoljno samo voditi ovaj zanatski, ovo se sad treba, treba biti, mislim, zovu te krajica riča, pa prepostavljam da to ima veze sa... Pa mi se bavimo preprodajom pažnje. Mislim, televizija je preprodaja pažnje. Ti moraš da držiš tu pažnju da bi imao uh, rating, odnosno share, uh, da, kraljica šera, odnosno kraljica riča. Tako je. E, uh, to, ne znam kako se to više mjeri, ja nisam baš ovaj u okay. tim pa vodama, ali vidio sam da je to nekako milijunska gledalost. Znači. Yes, reći ću ti, pa po emisiji oko milijuni 300, milijuni 400 gledalca samo sam u Srbiji, a gdje je regiona, gdje je diaspora. Znači, moj jutarnji program gledaju svi, gledaju i Hrvati, i Slovenci, gledaju Makedonci, Crnogorci, Bugari, um, gledaju naši ljudi u diaspori, gledaju u Americi, u Australiji, dakle, stvarno svi gledaju, jer ja nekako nisam klasičan srpski tip televizijske voditeljke. I to je stvarno tačno. Ja sam a, svetski tip žene i, i, uvijek za sebe volim da kažem, osim što u meni postoji balkanske krvi, ja se tako ošte ne osjećam. Ja prosto sebe doživljam kao neku, eto, španjolku, na primjer. Skroz okej. Okay. Da, bio sam ovaj, neko vrijeme u Španjolsko pa sam vidio ovaj, program je u biti tamo ima da ima onako zanimljivi aj. Ovaj. da e, nešto, ne razumijem toliko španjolske, ali ono što vidim isto je onako bombastičan. Ili italijanku kao i Raje Uno, ali ja sam čudna mešavina, znam da budem ekstra... Dobro, media set više, onako, media set. Neki kažu da sam ja jedina koju u Srbiji donala američki faz od navođenja programa. Ha, kako si gledala onako kad si bila mlađa kao nekog uzdora? U biti koje emisije si gledala? Evo. naš. Naše najviše. Ja sam najviše gledala Oliveru Kovačević, ona je tad zamka klopka je bila. Od ovih, da kažem, drugih vrsta zabavnog karaktera emisije, Sanju Marinković i Mirovadanju Polak u smislu RTS-a. I negde ovaj, Mira mi je onako najpribližnija u ovom senzibilitetu i, i retorici i dikciji. Dosta smo slični da, u da, tom da. kontekstu. Srbija je onako, onako više nekakva, kako bi to nazvao, medijska industrija. U Hrvatskoj više onako gledaju nekakve informacije ili dezinformacije znesu kroz nekakav onako mainstream narativ. Ako od vas onako je show, show program. Jest, yes, show program, da. Ja, ja sam kod djete gledao Jerry Springera, srećo, pa nisam ovaj u, tom, uh, <laughs> u tom modusu. Ovaj, da. E, krajica Riča, to sam, to sam rekao malo prije, e, kod nas, ne znam, mislim da ima par sto tisuća možda pregleda neki najgledaniji program, sad nisam mi siguran, mislim da je hvala se kad bude 100-200 tisuća oka čemu. Stvarno? Sto, da, to su puno veće brojke. Ovaj, to, da rekla se da je ono, gledaš regionalnu publiku i nekako globalno. To kad bi gledala region i sve, to je mnogo ljudi, to je po emisiji 4 miliona sigurno. Mislim, stvarno, ja sam zahvala Bogu što mi je podario ta, toliki publicitet. Jutro su mi bili astrolozi u emisiji i kažu da Jupiter u lavu na ascendentu je kriv kod tebe. Ja sam škorpija lavica sa mesecom u jasu i tim Jupiterom u lavu na ascendentu. Kaže urođena pod srećenom zvezdom i narod me voli. I voli me narod različitih i vera i nacionalnosti i tu kod mene nema podela. Aha, Osim na dobar i loš čovek. Tu, tu vrlo postoje podela. Dobar i loš. Ne volim loše ljude i ljude koji imaju negativnu energiju. Pa dobro, imaju, kao mislim, bar u ovom poslu, kod nas imaju koliko god <laughs> pa televizija ti je đavolska stvar. Ti to ako ne znaš da kanališeš, vrlo lako skreneš s puta. Spomenuo sam jutro kako izgleda kraj dana, kad zagrediš spavati to. Ovaj, to je, ako se budiš koliko pola četiri. pa da, ovaj ali sravo. evo ti izdržim ceo dan. Nekad spavam popodne, ali redko. Izdržim ceo dan i uveče rano legnem. Ja ležem oko 90 sati kada radim. I to je uvek sa mojim partnerom dakle, s Draganom. Da, <haha> da, top, top. Ovaj. Dobar ovaj, mislim, to je nekako onako, svi bi vole imati nekakav onako dnevni program da zaspo rano, se. Dobro je cijel dan. Rano, da, imaš cijeli dan. I... Zdravo živim. Da. E, šta sam još ovaj, ja sam jedna od najobljenijih ličnosti u Hrvatskoj, odmah ovaj, do Prijović, kada sam se izvukao ovaj, jedan od citata i eh, htio sam, ja rekli sam da ću pričati nešto i o Aleksandar ali <haha> ovaj, eh, Gledao sam dosta tvoje brojke, mislim, Iskar Balkona su podcast, spomenula se nešto ranije, ovaj, neki su te spominjali, ali na razno razne načine ovaj, isprika <laughs> ako je nešto bilo izvan Sve konteksta, zna. ali nismo, nismo mi ništa to govorili. E, kao voditelji, gledam malo ovaj, stavio sam se čak 147 tisuća pregleda jedan klip, 684 tisuće pregleda drugi klip, Ima I preko 2,5. 372 ovaj, To su ti, ti sa manjim pregledima. Da, da, da. ja, ovi ovaj moji sam... Sam u, u, išto, To su ti sad najnovija. Inače ja imam uh, klipi sa 10 miliona i sa 2,5 i, i sa 4. Ovo sam gledao kod nas kad te neko spomene. Aha. Od gosti u tvoje ime i prezime onda da. ti pregledi što je super. S obzirom da nisi ovaj... Pa mnogima sam ja izgradila karijeru tako što su spominjali mene u emisiji. I ja sam neko ko se ne ljuti. Nemam ja taj problem. Ja nisam... Uh, Negativka nikako, ali kradljivica sreća slučajno što mi rekla Jelena Rozga. Aleksandra Prijović. Da. Aleksandra Prijović pa ja u Hrvatskoj. Pa Hrvati imaju taj jedan specifičan ukus. Znaju što je kvalitetno i vole kvalitetno. I to je stvarno tako. Neverovatno je to kako su ostali moji sensibilitete. Mali broj ljudi zna da je moj najbolji prijatelj bio si Ništa Svilan Pokojnji, koji je ono što je... Tijanić Aleksandar bio u Srbiji na RTS-u, to je bio Siniša Svilan kod vas u Hrvatskoj. Siniša je meni prorekao u celu karijeru, čak je prorekao da ću se ja prodati na Pink, da ću imati transfer na Pink i da ću biti najveća srpska no, zvesta. tad si bila šta happy da. da. On je došao tada kao urednik programske šeme, glavni odgovorni urednik programske šeme i on je tada rekao meni da će biti najveća zvesta. Dobro do, dobro, dobro, prorečanstvo, da. Kod nas je ono red carpet, glavno to yes. sve legendarne emisije, mislim da se dan danas priča o tome. Šteta što nema takvih emisija, kažem evo. Nema Siniša, Siniša je bio taj koji ima senzibilitet, imao je fantastičnu dušu, bio je toliko emotivan čovek i uh, bila sam na njegovom grobu u Splitu. Uh, u, uh, u, čini mi se, pa septembar mesec. Uh, u, pa da, septembar mesec je bio, septembar mesec uh, i onako, bilo mi je to negdje potrebno zato što je on umro na mojim rukama, na hepiju. Tako se namestilo, čovjek imao srčani udar. Oni smo se mnogo družili, stvarno. I on je pao i ja sam pritočala da mu pomognem jer ja sam vidjela da je pao i to je za mene bio šok. I ja sam održala glavu, kolega guta uh, noge i on uh, kad je doživao srčani udar i kad je bukvalno izdahnuo, ja sam tu dušu osjetila kad je izašla iz njegovog tela, bukvalno on je gleda očima i te plave oči koje su bile uprte u mene u onom momentu kad je on izdahnuo. Ja stvarno ne mogu nikada zaboraviti. I to me dugo, verujem mi da sam se budila nekako posle njegove smrti godinama u tri ujutru. Jedna žena Ja pametna, a mi je rekla da odem u njegov grob i da se ispričam sa njim. Da me prosto ta taj njegov duh to nešto njegovo pusti. Jer ja sam se se svakog jutru tri budila. I to je baš bila trauma za mene. Da, pa ne, ne mogu ni zamisliti to aj. Da. A. I stvarno, kad sam otišla, prestala je posle toga. Javno, rijekih medijskih djelata po Hrvatskoj je apsolutno svi svoj ovaj radnici imaju dobro mišljenje. Je bilo je njegovih par novinara, od njegovih, njegovih mislim, on ih je selektirao i doslovno ih je dobro probrao i uh, kaževao. Samo sad vraćam film. je grad Split ili... Uh, nije Split, na, na moru grad, kako se zove? Samo da pogledam. Može biti Zadar, Šibenik, Pula, Rijeka. Sad da ti kažem. Dubrovnik i sad nešto, sad sam ušao na nabranje grada. Trogir. Trogir. E, pa Nije dobro, nego da, Trogir, ali to blizu. To je, da, blizu, blizu, da. da. E. Eh. sam u nabranje grada, ako nekim izostaje mora će ovaj, zamiriti. Da. Trogir je ovaj, da. Da, i prelep je Trogir. Prelep je stvarno. Da, definitivno. Pa, bila si više puta na jadrnju. Bila sam u Dubrovniku i bila sam u Tragiru i nisam uh, dalje nigde, ali Hrvatska je stvarno prelepo ima primarija. Da, mislim. Rovin je predivan. Pa da, Dubrovnik je a, mislim, Dubrovnik je za... I skup je, mogu Def... mi da ti da, da. Pa mi, ali realno je Beograd skup ovaj. U pa, vrijeme stvarno dostava, da. To sam mislio kao temu, pa možda sad doma da dovezu Kako oaj, god hoćeš, da. Da, mislim da je ovaj... Uh, gradi se ovaj Beograd na... Beograd na vodi ne znam kako vama u Srbiji to je. izgleda, nama izgleda super, mislim ja kako to vidim, meni to izgleda jako dobro. Neki u Srbiji kojima priča, neki imaju plus, onako pozitivnu stranu, neki negativnu, ali kažem, izgleda prilično onako evropski, da. Izgleda svetski, to je kao Dubaj da. i Beograd je zaista napredovao puno od kako je Vučić eto, na vlasti 12 godina prethodnih i mu čast na tome sve što je uradio za ovu zemlju. Jedno dana će se ovo izučavati, ova njegova epoha i koliko je zaista dopretno da se naša zemlja razvija ne samo Beograd, i drugi gradovi su dosta i Leskovac, i Niš, i Novi Sad, svi gradovi. On se stvarno trudi da i Ruma, on se trudi da sve gradove poljednako razvija, ali Beograd je nešto posebno. A zamisli kakav će to biti za četiri godine kada će Expo 2027. Ja, to sam vidio, da. Ne znam uopće kakav je plan. Evo malo nas uh, glazba, ovaj, muzika nas vani. <hijen> ne, to su probače, sam ja u hrvatskom da, da, čuli, podcastu. Čuli, su aj, da, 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 da. Da, čekaju kao pobedi. Čuli su pa su pre, pred balkon došli. <hen> to, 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 to nasiraju. Da. Ovaj, um, tako da, baš Beograd, onako, svetska metropola. Za četiri godine bit će izgrađeni novi stadioni, bit će izgrađeni novi hoteli preko sto i nešto hotela novih treba da se gradi, dakle, infrastruktura opšta. Ali vidiš u kakvom vremenu živimo i ovaj sve teroristički napad u Rusiji što se desio. Sinoć, uh, stvari, samo da se ne zarati, ja se samo toga bojim. Pa da ja, nadamo se da neće, ovaj, ja se samo to toga... ako nije do sada, ja se nadam da neće. Pa mislim da ima još pameti da se to neće raširiti. Ovaj. Pa mislim da sve zavisi od uh, izboru u Americi ko će doći na vlast. Pa vrlo moguće, da, slažem se, da. Ali vidjet ćemo, mislim, lupa mi to reći, ali onako, jedan drugi su dosta stari, ko zna, će li biti živi uopće do pa, 12. mjeseca. Pa, pa nadam se da neće da. pokušati da izvrše tentat na Trumpa. Pa ili to, ali kažem, što je najgore, mislim, mogu i prirodno, ovaj, dosta su to stari yes. ljudi. Meni, meni je u biti najviše to tužno, što onako koji ima 80, 2, 3, godine, zar nisu mogli nekoga mlađeg naći, ali da, evo, to je. To je nekako kritika najveća, Mislim, sad kažem, neko je za Trumpa, neko je za Bajdena. Kona je više ljudi za Trumpa, je rekao, nego za, za Bajdena. Ali opravdano je, opredan, jer Trump nije započeo nijedan raps. I samo je da, da kažem negde je to razlog i negde ljudi... Znači ti si pro Trump, da. Pa ja, da ti kažem, prihvatam svakog onog koga izbere narod Amerike. Nisam ti ja ni za Trumpa, ni za Bajdena, ni za koga od njih. Ja sam samo za svoju zemlju i ja sam tu baš jasna i kod nas u našim medijima. Ja sam ušte ne delim po tom pitanju. Meni je moja zemlja na prvo mesto i trudim se uvek da reprezentujem u najboljem svetlu. A koga narod Amerike izabere, taj će biti predsjednik, to će poštovati i to ti to. Aha, dobro, treba, malo treba da bi navijati nekog, zanimljivije ako se... pa ja sam ti neko ko ne navija ni, za fu, ni u futbalu, ne navijem ni za koga nikad u životu osim za sebe i za Pink da radim. Eto, to je to. Aha, ovo, zvezda Partizan i za svoju zem. Zem. to. Da. Ne. ne, ja sam ti operisana. Evo, bio nam je Boban Reović, gost, isto je tako rekao, apsolutno isto rekao. Majke mi! Ovaj, rekao ono, a, baš tako diplomatski, kako se kaže. <laughs> Ali ne, stvarno jeste tako, inače ja volim španski futbal i ja volim Real Madrid. Aha. Da, okay. su i dobri su frajeri u Real Madridu. Da. Znači. Luka Modrić, ovo Ej, zna, pratim Luku Modrića. samo to. da ti kažem. Luku Modrića pratim na Instagramu. Znači, svaka čast. Prvo što je on specifičan je frajer. Ima to nešto u sebi. On nije savršeno lep. Ali ima to nešto u sebi što je onako a, interesantno i zanimljivo. I igra čovek. Kao zavim. kažu, lagan, lagan. Je. Lagan, lagan, lagan. Da, da, bravo. Ko je igrač i ko osoba, ovako čini mi se, bar ja ga ne poznam. Evo. Ima harizma. E, da, baš ima harizma. To, baš to, ovaj. E, pa neki, mogu pas neki intervju na Pinku, šta? Što da ne, naravno. Da. Ja bih ga prva dočekala. Da, da, da. da. Dobro, njega mislim da bi trebalo otići u Madrid ga snimiti. Ovaj. Mislim da je pa vidiš, jako je teško ovaj, njih uhvatiti. Ovaj. Ja sam ti rekao, ja pričam uh, perfektno španski, kao srpski, ja sam samolka. Pa ja mislim da u životu ništa nije slučajno. Ko zna gdje ja na kraju završim, možda, možda budem živjela u Španiji. Evo, Sinke, Sinke isto, ne znam, studira španjolski ili što. Sinke. Ja, stvarno? Da, vidiš. Eh. Opa, e. Opa, podemos hablar español todo el tiempo. E en, en, en la programa. E si. Ja sam da ovo duolingu, da ovo ali nisam baš daleko dogurao, je. <gledek Auss biography> da, dobra stvar, mislim, da, ja, ja učim preko tog Duolingo, je tako zove, da. Dosta dobar program zapravo, ovako, aplikacija na mobitelu i čak nije loša, ovaj, da. Mislim, bolje zna strani jezik nego ne znam, makar da nešto pročitamo. Ne. Oblič, oblič. Znači, ovaj, da, Madrid, Luka Modrić, definitivno. Da, on je jedan od, da kažem, ovako omiljenih sad futbalera, smem slobodno da kažem i znaš koga volim ja? Ja volim Cristiano Ronaldo. Da, pa, pa dobro, da njega, svaka žena, voli, njega svaka žena voli. Ne aj. zbog toga, ja ne zbog fizičkog izgleda, ja Cristiano na zbog njegovog rada i toga koliko se izborio, koliko ga hejtu i za Boga jer on je kaže egoista. Ne mislim to da je egoista, samo mislim da nikad nije zaboravio ko je. I to je negde važno i naravno moj omiljeni futbaler svih vremena je Maradona, ovaj, to se zna. Uh, pa svači, ja mislim. Da, a ja sam morala i Zinedina Zidana. Uh, I i, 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 i Peđu Mijatovića, Figa i Messi. A vidi film, pa to je dobar je odabir. To je onako top 10. Dobro, dobro, da. Messi. Iako Maradona je Maradona. Ali Maradona je Maradona. Da, ne znam, pa da, da, Kusturica radio s njima ovaj dokumentarni film, a potomne potom, nekako, potom nekako, to je nekako ostao pamćenje najviše dobar dokumentarac, a gledala se, ne znam, se gledala. Nisam gledala, da, e, ali meni njegov život fascinantan, je, znaš, je, je. i sve to šta je on prošao i kako. Interesantno je da su sve velike futbalske legende uh, nastale iz nemaštine i siromaštva. I to treba da bude naravučenije i našem futbalu u Srbiji koji nikako da procveta. Mi smo svi sportovima dobri, samo taj futbal nekako ne ide, a pojedinci su nam dobri, ali kad treba diga da igra reprezentacija, slaba, dajte. To nešto tu u Aha, pa da, ja mislim da je onako, pre, mlado, pre su ne, neki, naravno, iz nekih skromnih ovaj, životnih uvjeta krenu igrati nogomet i onda menadžeri dosta rano dođu. To je tačno. To je u Hrvatskoj bio problem tamo 90-ih, ali onda se to nekako malo sredio. Ti ispravilo, da, da. Mislim da u Srbiji to. Ba, A kod ono vas je Luka Modrić najveća zvezda? Pa rekao bi da je, da. Rekao bi da je. Zove sada trenutna reprezentacija. Čovjek je dobro, on je institucija svjetskog nogometa pa onda ovaj jeste svjetskog. definitivno da spomenuo smo Aleksandar Prijević ovaj nekako uh, sam ona prešao sa jedne teme to ćemo danas cijelo vrijeme skakati s tebe na temu da čisto da znaš ovaj. a pazi kako veliko je spominjemo sa svjetski pa, tipova Aleksandra Prijević najveća srpska zvezda najveća balkanska pevačka zvezda žena koja je nasledila tron Cece Ražnatović u svakom smislu koji je njezna tajna ona uspjeha mislim kažem evo pet da nešto smo pričali ranije, pet arena u Zagrebu napuniti nije baš lako, pogotovo zato je stil glazbe koji možda nije lako ni reklamirati u Hrvatskoj. Ovaj, pa rekao bi da onako dosta ljudi to smatra nekim šundom, a onda s druge strane je žena napunila pet arena. Mislim, i to je samo u Zagrebu napunila i u Osijeku, ne znam sad i u Zadru. Više ne znam gdje. A ko to može da kaže, to je prvo, njene pesme su za sva vremena pesme. To ne može bude u je geč. Njene pesme su za sva vremena, a tajna Aleksandrinog uspeha je rad rad na sebi. Ja nju pratim od momenta kad se pojavila u Zvezdama Granda. Ona nije pobedila u Zvezdama Granda, ali ja sam znala da će ona da, da odnese životnu pobedu. Zato što je ona rođena sa tom specifičnom bojom glasa. Imala je tu sreću da se uda za Filipa koji je negde tekstopisac i čovek koji vidi budućnost i vidi kako treba da izgleda karijera i njih dvoje zajedno daju taj rezultat. Ona otpeva i na sceni odradi svoj deo posla, oni iza scene i zato su tandem. I zapravo Aleksandar Prvić je jedan projekat, projekat pevački, no, pevački projekat nove generacije i ona je zaista, više ništa da ne stima, ne postala balkanska zvesta. Da, u Hrvatskoj je dosta ove, uzimaju kao pozitivnu stranu, što je stvarno Beli manastir to uh, mislim da tamo u školu, ona išla u školu, ne ja znam, uh -huh. ne znam točno priču, ali često ga spominje Beli Manastir i to je jako ljudima, pogotovo u Baranje koja nije baš neko fokusu, nažalost, ovaj, jedan od manje razvijenih krajeva uz moju slavu. Ja sam ju branila, oni su nju u jednom momentu napali, što ovaj, idu u Hrvatsku, što tamo pravi koncerte, u Srbiji su je napali, ja sam je branila. E pa vidi, vidi sad to, da, da. Ja sam je branila zato što mi moramo da prestanemo da se tako delimo, ona je pevačica svih. I Hrvata, i Slovenaca, i Crnogoraca, i mm, mm, makedonaca i bugara i svih, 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 svih. i amerikanec ako treba, ako neko iz Amerike sluša i razume. Znači mi ne treba da prestanemo da a, te naše pevače a, onako grčevito držimo pa da im branimo kao da sad kao mi smo posesivni, ne. Oni reprezentuju našu zemlju, gdje god da se pojave Aleksandra, gdje god da ode, zna se da i Srbije. Da, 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 da. Pa mi kaže, zamjer, sam da su zamjerili u medijima to što je rekla da je školovana u Belomaser. Kako vez ima? Da ima cura pravo reći. Pa ima pravo da kaže gdje je školovana, mislim, Pa da, ne vidim što je da, škol... da je drago to mi je, ona, mislim, pa... Ne razumem to. Pa da, ja, što ja sam... isto meto isto nije bilo ja sam... Kao što sam ja voditeljka svih, svih, građana, svih građana celog sveta. Znači i svih. Ja sam voditeljka i Srba, i Hrvata, i Slovenaca, i Amerika, i Španjolaca. Da, da. Znači, odnosno, Španaca i svih, bukvalno Italijana, svakog ko će da gleda moj šo, ja sam njegova voditeljka. Šta je sporno? Pa ništa. E, kako se kaže? Euros, euro, euro song. Ali ne, kako se kaže vaša ovaj... Ramonda. ne, Ramonda, nego vaša koja se kao Dora, Dora je kao izbor... Ti je Dora. Do, e, Beovizija, tako? Da. Beovizija, e, Breskica i pobjeda, ne znam kako se zove. ja sam Doora. to već pričala, ovaj, ja sam pa, javno podržala. Čuva, nešto jesam, a sad vidim da je, kad si spomenula to kako mediju, ovaj, rade nekakvu kavu, odnosno svađaje, bio sam da je isto velika rasprava oko toga. Bio, ne znam k'o nam je sad bio u gostima, a je bila nam je mimi Mercedes i bila je rasprava oh. oko Saiss i MC. Znači ja nisam ništa čuo o tome, ona mi je bila prenijela, kad sam ga je prenijela zapravo se bio smio ovaj, jer ona doslovno se svi svađaju oko Beovizije, mislim, zar to, meni to je onako malo banalno, ali... E, dosta je ovdje bilo podalo oko toga. Znaš šta je tu pojnt, Ramonda je svetska, a Orlo Sokolovo odnosno Gnezdo Sokolovo, je srpska pesma i sad Evropa neće nijedan do jednu dozu nacionalizma uh, u pesmama, uh, a ta pesma uh, Gnezdo uh, Orlovo je pesma koja simbolizuje naš narod i stvarno našu borbu i za kosmet i jedna fenomenalna pesma. Obe pesme su savršene, ali Ako gledamo šta će da prođe u Evropi, to je onda Ramonda. Zato što Ramonda na svim jezicima znači isto. To je cvet Fenix, inače zaštiti znak škorpiona, Ramonda. To je simbol primirja u Prvom svjetskom ratu 11. novembar. I znači jedan mir, jedan cvet u kamenu koji kada ugine sa kapima, kiše sam se ponovo rađa iznova i onda ona postavlja gdje su nestale Lila Ramonde, gdje je nestao život, gdje je nestala dobrota, gdje je nestalo novo rađenje, kada će prestati ratovi. Ta Ramonda simbolizuje mir, ta Ramonda simbolizuje prestanak ratovanja i simbolizuje uh, početak novog života. Da nisam baš Posle siguran smrti. da publika na Euroviziji o, je razumije takvu simboliku duboku. Pa, znači španski, kralj, španski kralj je razumeo čim je podršao. Mm -hmm. Tako da... Ja, moram se ja pohvaliti, naša pjesma je trenutno prva na Ili jest. Uh, kladionicama za Eurosong. Ovaj. Bravo, čestitam. Ovaj, mislim da je misli trajče svi tako pobjedi ovako. ali nama je dobro da uđemo u finale, realno. Ma sve je dobro, Ma sve je dobro uh, treba da pobjedi najbolji. Da, vidjet ćemo je li nešto najbolje, ali evo kažem, mi se nikad ne plasiramo u finale praktično. Ali brža pesma? Pa je, onako metal praktički. <laughs> Mora poslušati ovaj. Hoću, hoću. Da. da, nisam ja iskreno poslušao samo ovu uh, pobjednicu uh, kod vas, ali nisam poslušao Breskicu. Evo, pobjednicu nisam baš nije mi neka pjesma iskreno, nisam baš nešto previše onako nekako... Balada je. Uh, Bili Ajliš, žir nekakav onako, da. Balada. Da. Ja ste, mislim, ako ste vi zadovoljni sa pjesmom, snako. Meni se pjesma dopada. Da. Ja sam znala će ona da pobjedi, osjetila sam prosto. A što, što inače onako? Mislim, Sve. Spomenuo si Aleksandar Jovo. ja sam više Boban Rajović, neka sam spomenuo malo. Od Silvane do Nirvane. Ja sam više Boban Rajović, ako se slušaju narodne ova. Dobre, Boban ima dobre pjesme. Je, je, definitivno. Da. Ima, ima. Ima dobar duet uh, sa Peđim Ivanovićem. Da Bog da crkome se žut što je pokaz put. Puda vodi. Koji vodi do mene i tako dalje. Šta je, ne rekla Pustite služim, me da se s dušom rastam. Slušaš apsolutno sve. Slušam, ali ja sam jedan emotivac. Iako to nisko da mi izgleda. Zapravo, ja važim za najvećeg materialistu, dragi moj, na svim televizijama. Zapoga svi su prepodobne. Ne, Marija, samo sam ja, onaj, Opasni djavol, koji samo juri materiju, Rolex, stan u centru to, to, to. Beograda, najnovi automobil, Porsche, sve. Vidi, ja samo nisam jedan folirant, ja sam žena koja se zaradila sama i sve sam sebi kupila i stan u Beogradu i najnovi automobil. A Rolex sam dobila najbolje prijateljice pre tri dana Jeste. i to baš ovaj koji sam tela da... <laughs> zeleni civ. Hvala. Ove... I... Ja, ja ne znam u kojoj mjeri trolaš ljude. Ja mislim, vidiš da ih to, onda vidim da svi to šeraju. Pa sad ne znam koliko ti smete u biti uživam. kad te ljudi šeraju i kad te nešto ono, kritiziraju. Uživam, uživam u ja, ja, tome. Uživam. uživam. To. Pa ja sam to i želela uh, da ih isprovociram i sve što sam rekla u etoru to mi se i desilo. I sad prizivam nekog Porsche-a da mi se utera u garažu ako nije problem. Da, vidi šta bi rekao jedan naš uh, bogat čovek jako u Srbiji da ga ne imenujem. Kaže, vidi, ti si se u za pet života, sad neka tebi kupuju. I sad mi kupuju stvarno. Jer, znaš kako, ja znam koliko vredi mi, um, negde sam nasvestila sebe u tom nekom pogledu, um, muškarci služe da kupuju žene koju vole ili koja im je draga. Tako da, muškarci šta da vam kažem, muškarac je tu da zarađuje moram, moram novac. Moram kupovat, nema tu ovaj... Pa daš što... ono, jovanizam, šta da radi muškarac koji nema pare, znaš tu forum moju? Ne znam, ne znam ovaj. Ne znam, ovaj, Pa reći... moram odmah da nabavite pare, to, čoveče. To, to. Ja vidio, vidio sam, vidio sam par ovaj klipo što se vrte ovaj, ali nešto super mi je kaže, možda, kako se kaže, hvatiš na ulicu, znaš, onako, na ulicu u ekipu i ima raz razne komentara, ali zapravo, kako smo rekli, rič, jel da, rič, odnosno Kaljica še. Šer, ali Rič je zapravo, da, ja gledam više društvene mreže, ovo je je televizijska nekako. Jeste, A da, ti kaži jednu stvar, isto, Rič, bravo, ja sam bruto. sad i kraljica Riče čoveče, to, da, to je upravo si kim. Mislim da se jači čak na društvenim mrežama nego na, na televiziji. Da koliko gleda sad to zvučalo, da. Ali reći ti jednu stvar. Zaprpastali bi se ljudi koliko sam ja privatno skromna i koliko sam ja drugačija kada skinem masku, kao što sad i ja pričamo, jer negdje ne želim da to znaju. Ne želim ni da znaju koliko sam ja ok, koliko sam ja imala težak jedan život i ja sam se sama izborila za sve što imam u životu, za sebe i za svoje dete. Reći ti samo da u momentu kad sam se razvela, 21. godine, u desnoj ruci sam ponela Leo, U levoj sam vukla kineski kofer koji je bio 3.500 dinara i ušla sam u pandu 2.000 evra. I to je sve što sam imala. Uh, ostala sam potpuno uh, sama kao pas, a onda sam postala jaka kao vuk i to je moj jovanizam tada nastao u mojoj najvećoj nekako tuzi i boli. Nisam ja bila, ja sam želala da se razvedem. Iako ne voli, ti ne pitaš privatno, ali vrlo je važno da bi gledoci u Hrvatskoj znali koji sam ja psihoprofili. Ja sam želala da se razvedem. Ja sam sa svojim prvim suprugom ostala u najboljim odnosima. Mi smo najbolji prijatelji. Ali jednostavno svoj život više nisam vidjela u tom kontekstu sa njim. Ja želim sve i želim mnogo. I ja sam megaloman. I ja sam dete koje potiče iz bogate porodice, ali koja je sa 18 godina otešla u kući i se nisam slagala sa roditeljima. Ja sam odbacila svo to bogatstvo mojim mame i tati i krenula da gradim životnu priču apsolutno sama. I to je najbolja stvar što sam uradila. I svoje To je bio pare... prela prelazak a na Pink je ko. A to je posle sve tako. Vidi u momentu kad sam ko ja Cristiano skir... Ronaldo iz Manchester United da rekao. Pošto je bio transfer veka na <laughs> u Srbiji, Jovana, bukvalno Cristiano Ronaldo Manchester United, bukvalno. Uh, i, o tome se pisalo tri meseca. Jer je dogovor sa Željkom bio da mi to ne objavljujemo odmah. Znači, ja sam prešla u maju, u avgustu 28. na Veliku gospodinu sam počela da vodim prvi jutarnji program uh, na Pinku. Ali stvar je u tome da uh, ja sam se razdijelila sa svojim suprugom izašla iz stana, dala otkaz na prethodnoj televiziji da sam radila deset godina, jer ja sam jako lojalna i jako sam poštalik i u poslu ljubavi. I Prešla sam na pinku tajnosti, naravno, i onda sam čekala da počnem da radim. Niko nije očekivao voliki uspeh. Željko je očekivao određen, ali niko nije očekivao voliki milijonski uspeh. On je tad mene kupio za ceo život jer je jedini bio muškarac u mom životu koji mi je pomogao kad mi je najteže. Željko je, ne znajući koliki će šerove da ima, meni kupio stan. Sad skoro su mi i Željko i Milica kupili automobil. To smo vozi... Ovdje... isto vidjeli, sve, da. sve pišu u medijima. Pa ne, znaš neko mene, ja sve uh, slikam i pokazam na Instagramu. Jedan moj prijatelj koji radi u ovako uniformisane stvari, ajde tako da kažem, mi je rekao, znaš šta tebe u životu spasilo? Ja kažem šta? Kaže, to što si ti sve iznela u javnosti. Ništa ne kriješ, ništa. Šta imam da krijem? Pa ja se ne zabavljam s oženjim čovekom da bi krila svog partnera. Ja želim da mog partnera vidi cijel svet zato što ga ja volim. Ja sam njega izabrala. Ja znam da 90% muškaraca želi da budu moji partner, ali ne može. Jer ja sam vrlo specifična. Muškarac mora da bude ozbilja faca da bi bio sa mnom u vezi. Prvo mora da bude dobar čovek jer ja nikada bih mogla da budem s nekim koliko god da je bogat ako je loš čovek. Znači mora da ima tu jednu dušu, mora da ima jednu duhovnost koja je meni neupitna jer ja sam vrlo duhovna iako sebe prikazujem kao materialistu. Jer ne može nikada da vas iskreno voli neko ko uh, nema Boga u sebi. Znači, mora da ima Boga u sebi. A onda, naravno, mora da ima i, mora da ima keš. Ja, to sam pač ja, da, da, da. Absolutno, da. Jer kako će od meni da obezbedi život na koji sam ja navikla? Ako sam ja samo sebi kupila stan u centru Beograda, ovdje ispod Mržestika, gdje mi sad radimo intervju, da ti je stan 206, od 160 do 1000 evra, do pola miliona, ako sam sebi obezbedila auto, Rolex, nebitno, iako sam ga dobila od drugajice, s sam ga zaslužila, složit ćeš se sa mnom. Definitivno. Znači, sve to neki rad. E, onda ovaj, taj muškarac mora da bude neko ko će meni da ponudi više od ovoga što sam ja sama sebi obezbedila. I prosto muškarci su tu da zarađuju pare i da uh, naprave žene ne haju koliko daju, nego problem muškarace, što često daju mnogo para na kurve, a vrlo malo para na kvalitetnu ženu. U, opasno, opasno. <laughs> da, pa to je istina. Ali pravi frajer zna kolika je vrednost dobre žene. ja sad ovaj, u srećne vezi sa čovekom koji zna moju vrednost, bar mislim da znam, Ja sam ja ću ne pričam tako osobne stvari, ali kako mi Kako mislim, evo danas sam otvorio Blitz od uh, prvog, drugog, imaš 200 vijesti o tebi, Dvijest. 200. Znači ja sam scrolla i nisam mogao doći do prvog, drugog datuma. Da znači, što mi je rekao urednik Blitza? Znači kako on, kako on ovaj, dobro, možeš prvo to, ali kako je uh, suprug uh, izdržava sa celom tom pričom ovaj? A sa ogromnom slavom. Mislim, Sad ću javna jeste, osoba. Jeste, jeste. Prvo, urednik Blica mi je rekao da svaki dan idu u crkvu, da mi pale sveću u crkvi Svete Petke, što im, što im držim sajt, što, što se ne ljutim. Ja se ne ljutim, ovaj, imam jako lepo saradnju s Blicem i ja ih mnogo volim. Veliki pozdrav za Blic. Uh, I generalno sa svim medijima u Srbiji. A no šta je tu? Um, uh, on je moj partner, dakle ja sam razvedena. I sad sam u vezi sa Draganom. Uh, ja volim da kažem da je moj nevrničani suprug, uh, jer Ovo je jednom sam se udavala, ovo za drugi put, to baš ako se ikada odlučim, to teško ti ja kažem da. I prvi put sam se jako teško udala. Nisam ti je tip žene koji juri muškarca da se ubem. Ja volim te vam, volim vam braću zajednicu, volim da ljubav bude u slobodi, jer smatram da je prava ljubav jedina u slobodi. Kada ti imaš pravo izbora i mogućnost da u svakom momentu odeš, a ti izabereš da ostaneš pored nekoga, to znači da je prava ljubav. A Dragan je lav u znaku, interesantna priča, moj prvi suprug je lav. Ja sam u Moj drugi partner vabrači, znači Dragan, prvi je Voja, drugi je Dragan, s kojim se zabavljam, je lav. S tim što je avgustovski, to su jači lavovi nego ovi julski. I on obožava to što ja jesam i on ima i veneru lavu, on voli ženu. Kada uđe u da se svi okrenu sa njegom ženom i on voli što sam ja seksi. I voli što sam ja fatalna žena jer ja spadam u fatalne žene. Nije, ja nisam prelepotica, ali ja imam to nešto što pali frere. I to je nevjerovatno da stvarno istinito. Pa dobro i njega, mislim sigurno da onda godi, ako je lav, evo čak i ja nešto znam ovaj horoskopu, ne znam nešto previše. Ali... On je lav vaga, baš onako dominantan gospodin. Da, i njemu je super ovaj, svjetlo pozornice isto. Ovaj. Ja ovu kažem, intenzivno ovaj, mislim, 200 članaka, pa jedno 40 jest. sigurno je i ono, ovaj, u glavi karaktera. Jeste, jeste, Pa zato što smo mi čoveč, pa ti danas nemaš više parove ti nemaš više da vidiš muškarca i ženu da se ljube na ulici, da se držu, drže za ruke. Oni nas kad vide kao da smo, uh, ne da bože, izvršili teroristički napad što se ljubimo uh, u javnosti. Ljudi su željni uh, parova koji se iskreno vole. Dragan, ja imamo pravu ljubav i mi se stvarno volimo. I ja samo tako i mogu. Ja te kombinacije ti nemam, iskreno ti kažem. Ovaj, ja uvek sam bila u vezama, nekad javnim, nekad tajnim tajne veze su bile tajne zato što ti muškarci su možda meni odgovarali u nekom smislu, ali nisu bili reprezentativni da budu javno partneri. Jer ipak biti partner Jovane Jeremić, to znači da moraš da imaš i status, i zvanje, i imanje, što bih ja rekla. Jer jednostavno moja karijera zahteva Olava pored mene. Znači mora da bude baš, baš mnogo jak muškarac, moćan, frajer mora da bude u svakom smislu kad smo spomenuli muškarce, malo prije spomenuli jedno ime koje je u Hrvatskoj dosta zanimljivo, Željko Mitrović, prepostavljeno, ka, evo, spomenuli taj transfer, da. cijelu priču, ono što mi je bilo zanimljivo, sjeća se baš da kad si otišla s Kepija, otkaz i tako je bilo ono, prema van priča, naravno nismo mogli znaći što se događa, a bilo mi je, svi su onako bili presretni što si bez posla, ne ja znam, onako dosta hejtera, a ti si onako fino, si, na, kako se kaže, nasapunala si im dasku, ovaj, ima ono si prešla na Pink i onda je Mitrović ovaj, sad ne znam ko, ne se to što ste rekao, onako bila je onako dosta pompazna ovaj, premijera ulaska na Pink. Uh, Mitović, kažemo, Hrvatskoj je dosta onako zanimljiv, yes. Uh, lik, definitivno, da. O, kako je tebi izgled ovako iz prve ruke? Ovaj, po želju koji je, ja kažem, želju koji je moj spasitelj, misli. Ja sam njegov iskren prijatelj. Željko je jedan mnogo dobar čovek. Plemenit, duhovit, radan, kreativan. On je umetnik pre svega, on je bio najbolji basista na Balkanu, ne znam koliko gledalci vaše znaju, on je, bio, on je proglušen za najboljeg basistu bas gitare na Balkanu. On je čovjek umetnik, on je objedinio sve vrste umetnosti. Evo sada i teatar ode, on, i televizija, i portal, i dronovi, i sve živo, ne znam, i avioprevoz, i globatel, i svašta nešto. Mislim, Željko je stvarno multipraktik i jedan veliki humanista i dobar čovjek. U koja je razlika sad, ne znam koliko ti je zahvalno pričati o tome između Happy-a i Pinka. Sad evo, mi nemamo Pinku u Hrvatskoj, imamo onako nekakav jedan Pink možda kad prebacio kanale. A sad ovdje kad sam bio nešto malo odmarao, ona sam prebacivao, ono, doslovno vrtiš, ne znam koliko, 30-40 zaredom, ne mogu pink, samo pink, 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 pink. Mislim da onako baš medijsko carstvo, ne yes, znam, Hrvatska, je imperija. U Hrvatskoj toga nema. Ne, pa ne, može ne, željko je jedan čovjek na Balkanu, znači no, neko pokušava da imitira Željko Mitrović, on mi smiješan. Željko je tata igre, za televiziju nema Željko Mitrović i niko više. Ja ne znam u svetu, ali postoji neko ko je toliko toliki televizijski mag, on ja, Pa Berlusconi je vjerovatno bio. Jeste. Bravo, Berlusconi. Tačno, slažem se. Ali evo da se vratim pitu si me Pink Happy. Ja sam neko ko nikad ne prije tamo gdje je jeo, uh, Uh, ovako. Ajme iz početka, može? Može, može, samo ovo je okej. Aleksandar Tijanić je čovjek koji me ne otkrije. On je od 13.000, pardon, od 17.000 ljudi na konkursu s 100 mladih stručnjaka za 21. vek u RDS gde sam malo 8 kg više, bila sam crna, bila sam bobuljičava, nisam bila femme fatale. rekao, ova mala ima ludačku energiju, ona loži celu masu, ona će biti mega zvezda, u tom devetom krugu. Ja sam imala devet krugova. Ide ti prvo test, ideti prvo biografija. Test opšte kulture, izvini, pa biografija, pa uh, dikcija, pa audio test i na kraju direktni intervju i sa Tijanićem, tada Oliverom Veron Radom Đurićem, koje je Natošom Miljković. Da. I ja sam sve to prošla i pobedila i ušla na praksu. Ja sam radila na RTS-u za, u, za jutarni program i Beogradsku kroniku. I onda je Tijanić umre, onda su oni mene pustili iz vodu. Znači, na pravdi Boga. To su koje je 2010-2013. Onda sam bila u velikoj depresiji, što nisam mogla da nađem posao uh, dve godine. Onda sam na 2016. Uh, iskoristila sam to vreme da završim master političke partije i sisteme na Državnom pravnom fakultetu Univerzitetu u Beogradu. Uh, I ako sam nešto ponosta, ponosta sam na svoje obrazovanje i na svoj karakter. I tijela se uvijek na televiziji radi? U, tjela, od malena. Ja sam od 14. godine na lokalnom televiziji uređivala i vodila u uh, tinejdžersku emisiju. Zvala se u fazonu jedne tinejdžerke. Mm -hmm. I ovaj, onda sam je došla na Happy Došla sam do Milomira Marića i tako je počela moja priča na Happy gdje je tada mene upoznao vlasnik televizije uh, Happy uh, i uh, koji mi onako pruži iskrenu šansu um, i podržao me i sve što negde znam u, u, u biznisu, u biznisu ja sam naučila od Predraga Rangovića Peconija čuvenog. Um, on je zaista uticao uh, na moje drastanje sam deset godina provela uz njega. Na o to otvoreno. Ovo je drugi put u životu da pričam ovako otvoreno o tome. Prvi put za informer podcasta Sad za vas. On je, da kaže, mene oblikovao kao biznismena. Ja sam prvoshodno žena biznismena, onda sve dalje. Naučio me je da treba njen kodeks da imam čast u tom nekom poslovanju, da budem strogo poslovna, da u životu zavisim samo od sebe, da nikad se ne ostavljam na druge. Ja nikad neću zaboraviti, ja dolazim na sastanak, na kolegi mi mi kaže, ok, sad ćeš da praviš tu i tu emisiju, zvala se Lelo Šora, kažem, ali šefe, ja nemam nijedan kontakt. Pa naći ćeš, ti to sve možeš, što je problem. Znači, vaspitavao me je, trenirao me je, učio me je. Peca me je učio da u životu moram samo da zovem svoje goste. I sve shvatam zašto je to radio. Koliko god je nekada bio grup prema meni, ja bive. Imali smo mi mnogo nesuglasnice, u toga sam među ostalog i otišla sa Happian. Ali on je radio neke te stvari kroz tu njegovu grubost, takav je, jednostavno takav je način imao komunikacije. Ali je mene napravio van serijskog urednika i danas mogu da mu kažem hvala za tu u tom smislu što je bio tako strog pre mene. Mene je on uvek očekivao najviše. Dobro je to, pa to mislim. Da. I naučio me je prosto da ne ja zavisim mi Ja sam, ja sam mislila da si ti ošla u biti zbog bolje ponude na Pink. Yes. Ne, ja sam otišla uh, na Pink zato što sam uh, imala nesuglasicu sa njim. Da je, to de negde, uh, to je. De negde jednostavno, ne, ali me povredio. Povredio hmm. me. Da, na van nije to tako izgledalo, A, pa jo je još bolje ovo. Ovaj, ja. Da, povredio me u tom nekom kontekstu i... Uh, nisam se osjetila da je cijenio dovoljno to što sam ja uradila za njegovu televiziju i povredio me kao, kao osobu koja je ipak dala celu sebi za tu televiziju. Deset godina svog života sam ja ostavila. I kada je neko po, kada je pokušao prosto da... Kada nije dovoljno vrednovao moj rad, kada nisam bila postavljena na mesto koje meni pripada, jer je moja teorija što pripada Jupiteru, ne pripada Volvo, onda sam ja shvatila da je vreme da odem i nekako su se kockice namestile. Željko je znao da ceni, Željko ume da ceni, Željko ume da neguje zvezdu i Željko zna koja je zvezda. Jer nismo mi svi isti, ne možemo da budemo isti. Ne mogu da budemo isti sa nekom prostačom srpskom. Kako mogu da budemo isti? Pa čovječe, pa nije isto. Pa evo, po treningzima nismo isti. Pa ja tri, puta, tri, tri treninga dnevno imam čovječe, jer je bila topra riba. Pa kako možemo da, da budemo isti? Treba, pa kako možemo treba, da, da budemo isti kad sam challenge. ja čovječe uh, bila najbolji student na pravima? Pa kako možemo budemo isti kada ja izgledan kao avion, ona kao trokran šifonjer i masne kose, neurednog lica, tena i osta. Kako možemo? Pa, ja mislim da u Srbiji dosta volitejica brinu o izgledu, ovaj, bar kako sam ja vidio. Pa brinu, ali nisu Jovana Jerevića. Jedna je Jovana. I tako je to, ali smo ostali u dobrim odnosima. I dan danas uh, ima bivš, i moj uh, bivši gazda, moj bivši šef Peca. Uh, I ja to smatram svojom najvećom uh, Svojim najvećim uspehom, što sam sa bivšim mužem i bivšim šefom ostala u odličnim odnosima ja i ja bih njemu uvek i bivšem šefu i bivšem zubrgu sve u životu pomogla i ja sam tu da im pomognem sve, nikada ih ne bi uh, ni na koji način oštetila, nikad. Jednostavno sam takav čovjek, jer meni gospod Bog sve dao sada i uh, nemam šta da žalim, niti bilo koga da brzim, eto. Pita se te malo prije koja je razlika, sad ne moraš govoriti nasuprat Happy-a, nego generalno koje su prednosti rada na Pinku, s obzirom na tu logistiku, produkciju i sve ovaj... Prednosti rada na Pinku, što je bolja tehnologija, što ti imaš Boeing 147 na, na Pinku, nema šta nema, Željko u opremu, Željko investira u ljude, u opremu, u kamere, u videobeamove, u studija, to je filmska industrija, Željko je televizijski čovek. Znači, to je mnogo velika razlika. Ja sam baš dobila posao i novog šefa koji je televizijski čovjek, jer ja sam televizijska žena. Da, pa produkcija, produkcija izla stvarno raspušna, da. Ali sad, nekako konkurencija, pa sam mislio da se ovaj, i to spomenem, ovaj internet mediji, to, ovaj, pratiš neke podcaste i to isto mi se čini da je dosta se ulaže u taj u produkciju i u generalno... Pa, je, da, publici, da, da, pa informer televizije ima dobre podcaste. E, vidio sam te u Balkan Info, sam te vidio. Te e, bila sam u Balkan Info, Info, bravo! Balkan Info, da, i tu su odlični intervju i dobri novinari, znaš. Novinari koji rade podcast su jako kvalitetni novinari. Jer vi je jako, jako dobri te, na, nam je bio Tvarno, da, da, da. super, no. ja teško, legenda. Baš ćemo se danas vidjeti kasnije, ono, Eto, pozdravi mi ga puno. Hoće, hoće da Super je teš. No, da, Balkan Info preposlada se gledala ovaj. Kako ne? Jer ono Happy TV i Balkan Info nekako iz Hrvatske gledam što smo gledali. Ma, gledalo se jutarnji program Happy, a ja kaže zbog i kontroverzni gosti i zanimljivog sadržava. Ako yes. mi volimo gledati, onako što je nekad što je kontroverzno, nekad što je luđe isto, ovaj, ti imaš onako dosta ovako zanimljiv, yes. znaš ima stvarno zanimljiv program. Jest. Meni je ovo ovaj, super što se spomenula astrologa. Ovaj, pa budu I Imam redom. Astrolozi da. i onda to ljudi komentiraju ono, kako, kako je moguće da astrolozi budu, ali pre, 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 pre neka bude. Ovaj. Svuda god. Znaš što je, zabavan ti sadržaj što je i ovaj. Zabavan u zadnjim satima, jako preozbiljan do 10, do 11 pa čak i do 12. Ja radim jako ozbiljne teme. Sada moje emisije više nisu zabavne, to je bilo prva sezona. Sada u trećoj sezoni sam baš ozbiljna, radim uh, ozbiljne političke intervjue, imam ozbiljne političke sagovornike i izrasla sam u jednog ozbiljnog urednika. I novinara što bi Željko Mitrović rekao, počinješ da me plašeš koliko si postala ozbiljna. Tako da... Koliko se treško, teško prešla tad mislim... Ne, pa ja sam tako bila i na fakultetu. Ja, sam, ja nisam faks idiot. Bre. Ja sam ti žena koja je bila najbolji student na pravima. U deset najboljih studenta znala sam u Stefan Brown da odem i da gledam one kurve koje ja onim, kako zove šipkama. Da odem da gledam, to mi interesovalo. Zato što sam ja žena koja voli sve da zna, ne volim sve da probam, priznajem, ne. Jako sam tradicionalno vaspitana i... Mnogo sam stroka u Stroka sam. Stefan Braun, Pa tamo je raskalaš život bio za Da, štana. da, sve pa ali, ali ja sam o... ti neko ko... <laughs> I splavovi isto, znaš, kad dođu, e, kad dođu u Beograd splavoviš nekako ono prva destinacija. ali prva ja sam neko ko to voli da posmatra. Aha, ne, ne voliš vići Ne, ja sam ti suštinski mnogo stroga. Strogu majku sam imala, imam i dan danas. I mnogo sam stroga. Ne volim nemoralno moja pokojna svekrva koji se najviše na svetu volala vojna mama uvijek je govorila meni tu rečenicu svako ima pravo da bude nemoralan, ali ti u tome nemoj da mu praviš društvo. I tu su mnogi muškarci kod mene isklesali. Jer ja sam seks bomba. I važim za seks bombu. I važim za taj tip fatalne žene, ali sam suštinski, to je samo fizički, ali privatno ja sam jako lojalna. Nikad nisam prevarila nijednog partnera, nikad ne muža, ni jednog dečka, ništa. Vrlo sam asketa po prirodi, znači postim sve postove, treniram, mnogo sam veliki spartanac, znači ozbiljan sportista sam. I ja mogu da vodim ljubav samo s muškarcem kojeg ga volim. I tu nema grad. Dobar. E, to je ta energija koja isijava. Mi isijavam seksualnom energijom. Dena koja spava u pola deset i budi se u pola četiri, sve je jasno Ovaj. <laughs> pa, nekad zna, vidi, svašta može da ti kažem, pre pola deset i ujutru pola četiri je najslađi. Kažu, ka, mora pjet, mora pje, mora pjet, mora da, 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 pa dobro, može se uvijek i probuditi ovaj. Da. <laughs> Normalno, to se podrazumeva. E, ja sam jako seksualna žena, ali samo za pravog. Tako da, nikad u životu seks nisam koristila da bih uspela i ne podnosim lake žene. A još više mrzim lake muškarce i one koji se razmeću. Ja volim da je muškarac, volim teške muškarce. U kom smislu teške? Da nisu laki. Da umeju da vole jednu ženu ceo život, a takvi muškarci postoje. Moj sadašnji partner je takav i ja uvek pomenem Sinišu Mihajlovića pokojnog. On je meni... On je prosto da je živ. I da sam ja u njegovo vreme bila ovo što sam danas tebi mi promakao, a on se oženio voditeljkom ovom italijanskom. I s njom ima toliko dece, koliko mm. troje petoro, ne znam više nijako, koji mi iz prvog braka on. Ili vam vrčno jedno čini mi se, mi da, hvala da, ima znači. sinjiša, da. Ovo, ali njegova žena je voditeljka, je bila najpoznatija u Italiji voditeljka, kao sad ja, na primjer. Mm. to u Srbiji. I um, sinjiša je neko koji ima tu duhovnu energiju. Znači, nije bio onaj futbaler jebi veter, nego je bio prosto on bi ubiti u futbolu. Oh, da, još sjećam, sve na dva gola nam je zabio. Ovaj, bila za nje utakmica u Zagrebu. Pred je se zvala još Jugoslavia, mislim, 99. 2000. je zabio nam je dva gola, sve na 35 metara. Nije bilo više takvih ljudi. Nije, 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 bilo, nije bilo dobro. Mi ga baš ne volimo zbog te gola. dobro. Ali nije više takvih ljudi kao što su Sidiše Mihajlović, takvih sportista kao što je Dule Savić, Peđa Mihajlović. To je stara garda futbalera. Ovo su sada nekako neki Splav, splav, futbaleri sa splavova koji se zabavljaju sa starletama. Oni ono što bi trebalo, vipujte me, da j, oni to žene. I to je negde problematika današnjeg futbala. Na košarka, Jokić, evo, Djokovic tenisu, šta pa to se... A zato što su žene ili kvalitetne žene, znaš ti koliko zavisi od sportistu. Sportisti najviše karijera zavisi od toga kako žene oženi. Slažem se, mislim da se slažem, da. Znači, oženiš kurvu, Takva ti je karijera nikakva. Oženi ženu koja je stabilna, koja ti je stup kuće i koja brine o tebi. Pa znaš li koliko brinem o mom Draganu, koliko je meni važno da on svakog dana bude zadovoljen i srećen. Ja se osjećam neuspešno ako moj partner je nesrećen. Ako nije zadovoljen, ako nije ispunjen. Ako ja ne vidim osmak na njegovom licu, da on može danas da radi u biznisu. Onda ja nisam, ako, ako može, onda sam ja kraljica. Ako ne može, onda sam ja u nečemu jako loša. Ja to smatram kao moj poraz. Isti takav je on prema meni. Znači, moramo da prestanemo da budemo egoisti u emotivnim odnosima i da nam sreća partnera bude na prvom mestu kao i naša sreće i da shvatimo jednu vežu vrlo važnu istinu koja je bolna i mnogi se neće složiti sa mnom jer sam ja ekstremno iskrena, a to je da su deca samo gosti u kući koji ti služe da ih rodiš, podgajiš, obučeš, naučiš, i oni odlaze. Na kraju ostaneš samo ti i tvoj partner. Ono što je bilo na početku. Ili se trpite ili se ne trpite. Zato je partnerstvo najvažnije u životu. Da te nađe onaj čovek ne samo koji te želi, već i onaj koji te zaslužuje. Ja sam uvek birala muškarce koji me zaslužuju. Ovo je tako lijepo ispričao. Moram to svoje Ivani pustiti. Ovaj. Majke. <laughs> Biće oduševljena. Eto. <laughs> Da, ne, ne znam šta bi dodao ovaj, da ovo ja sada. Ovaj, htio sam još malo, ovaj, htio sam još malo da pričamo i o, ne znam, i Zadruzi i o Kaži. Happy TV-u i o e, Pinku, ali ovo kažem, možete na nekom drugom smjeru. Slobodno što god znaš. Ovo mislim da je ovaj, mi se zanimljivo i za gledatelje. Ovaj. Inače, kažem, ja, nisam toliko u tim osobnim temama, ali ovo mi kaže dosta dobro ovako. Zvuči sam i glupo čak i preskakati neku drugu temu. Mislim, moram, moram u Zadrugu, spo, moram Zadrugu spomenuti. Slobodno, ovaj. da. O to je fenomen. Oznate. To je fenomen, fenomen, definitivno. U Hrvatskoj, možda nije kao Aleksandar Prijović, ali rekao bi da dosta ljudi prati zadrugu. Evo, ja iskreno nisam baš nešto gledao, ne, ne, nisam fan generalnih i bivu rade formate i to, ali ovi klipovi koji izlaze na YouTube-u sam on, jednostavno ne mogu ne vidjeti kako izbacim, kako se kaže, algoritam ovaj. E, sa koliko je onako, mislim, sam je zanima, onako totalno lajički, koliko je tu uopće nešto naštimano, koliko je nije naštimano? Koliko... Ništa. Ništa nije namješteno, sve spontano, to je njihov život u toj kući i to je najgledanijem projekata na Bingo, ide prvo zadruga. Dakle, zadruga je najgledanija, pa moj jutarnji program. To je najgledaniji reality program svih vremena. Mislim, reality su nastali od 2000. godine, prvi je, bio Big Brother, odnosno veliki brat. Posle su svi nastali odatle i to ti je to šta. Mislim, nema tu šta mnogo da se kaže. Da, ja sam vidio da ti nešto rešetaš i pitanje. Ovaj ja, sam, bi, ja, sam četiri, ja sam pet godina bila voditeljka realitija, tada da. parova, The je happy Tako je PC da. i ja sam dobila zvanično nagradu uh, za najbolju realitiju voditeljku svih vremena. Baš razmišljam ko nam je bio od gostu iz parova. Bio je Nemen Ciganović, ne, ovaj, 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 kad... ne, <laughs> ne znam, ovaj, jel, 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 Na moj um, on pa gost. Pa autentičan je, nije on on ima jednu dobro, on ima dobro dušu, on je dušica. Naš, samo što je tako autentičan, previše isto to viran, previše. Ne, to ne, to lega, ne. legenda, legenda, ovaj, vole ga naši gledatelji, ovaj. E, trolere, trolere, rekao bi čak imaš i tu trolersku crtu, onako voliš pumpa gledanosti, voliš pumpa gledatelja na reakciju. Nacionalizam na, to. A tu je cigi, ja mislim isto ovaj Jasno. maker, je, definitivno. Jeste, ali u svemu tome najvažnije je da si čovjek, da nemaš pokvarenu neku energiju i to je važno. Nisam nikada u biti uh, shvaćao koji je taj fenomen ovaj, velikih šova. Prosto je. Uh, Pogotovo ti reality. U Srbiji mislim da je to najviše nekako istaknuto. Realitija, a nije isto šov i reality. Reality, a znaš šta je pojnta kod reality? Uh, što ljudi kroz reality priče zamenjuju svoje tuge, svoje probleme, svoje nezadovoljstva, svoju frustriranost. Jer kada bi se bavili svojim životima, poludeli bi. Mnogi ljudi kada bi sebe prikazali istinski kakvi jesu, kao što je sebe otvoreno i, i, i transparentno prikazuju na televiziji i u javnosti, uh, ne bi opstali zato što se to lice koje bi javno svidjela uh, ne bi dopalo nikome. Uh, I onda se foliraju. E, zato se reality gleda. Reality se gleda da bi se završurili svoji problemi, da bi se tuđe dvorište čistilo, a ne svoje, jer svoje bolno, složit ćeš se. I to ti je to. Pa definitivno je mislim da ljudi misle da vide gore od sebe ili misle da mogu bolje. Tako, kada kažu ovo ću ti ovo gori od mene. To je to, da. Uh, ovaj, mislim da to, to gledaju dosta i emisije na televiziji, onako, yes. gledaju, gledaju biti rugaju. Mislim, ne znam koji su ti bili ovako, mislim sad, ne znam kako vam reći, najluđi gosti, ali naj, s jedne strane najbolji tebi ovako, da je najzabavniji šo, a s druge strane onako naj, uh, ko, ne znam sve kako. Ko pa, najluđi bi zmajod šipova, beži. To je trebalo ukrotiti u programu, užas. Baš je bilo komplikovano. U kojem smislu ovaj? Mislim, ja ga znam onako, povješan je ono šipki. Zato što pa nepredvidive situacije. Mm -hmm ali tu sam ispekla taj show moment i to mi je škola života meni, je reality škola života bila. Da, Real... on je grubo, onako dosta, gruba pojava onako narodski. Pa i grubi zadrt, da, prosto nije, nije moj senzibilitet. Ja sam ti rekla, ja sam ti svetska žena, ja sam ti vrlo prefinjena privatno. vrlo sam svedena privatno i prefinjena sam privatno i volim glamur, volim bogatstvo i volim taj zaista visok svetski jet set uh, u koji smatram i da ću i samo ući kroz vreme koji sledi. A on je bio u, u, u tom šovu ili u Zadruzi? Šovu u šovu, to je ranije, ranije. To je misija upoznajte parove, to je to. Da, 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 nisam iskreno, nisam ni vidio to. <laughs> to moj, moram sve to pogledati ovaj kasnije, da. Dobro, bude onako raz zanimljiv gostiju. Mislim, gažem, mi gledamo i kad si u onim trikojima nekim, on se to triko zove. To je jutarnjem programu, da. da. Da, da, da. To je bila prva sezona, zeleni kombinezon, čuvaj. E, to, to, to. I ovaj, jel se to samo, samo ti sam. pa napavljaj to? Samo, onda su mene prekopirali svi u svetu. Mm od Euroviziji tadašnju je da jedan voditelj nosio posle mene, ali njemu ne stoji kao meni. To su svi komentirali, svi su komentirali. Do, znaš šta je, neko je onako kao zezancija, ali neko i nije onako bilo to dosta. Savršen ko... je, evo čuvam ga i opet ću ga obući. Aha, opet. Da, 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 prosto mi perfektno stoji, prezgodna sam. Prezgodna sam gluza. Gdje biraš za... ovaj, gdje, gdje nađeš te kostime i to ovaj, generalno? To ovo, eto šim. Samo, eto, šir. Samo šiješ? još. Mislim, okay, samo imam svoje zamisli. Da, pa to, to, da. O, pa to je vrijedna informacija. A ja se bavim svojom karijerom i bavim se isključivo sobom. Ja ne ugovaram koleginice, nego se bavim sobom i svojom karijerom i svojim životom. Svojim dok, detetom. Mislim. I svaki dan je tu program, mislim, treba se sjetiti. toaj je ovaj, sad kad to je tri, četiri ovaj, razne ovaj raz kombinacije koje pa, vrtiš. Pa tri, moram. tri, tri puta nedeljno vodim i to. Sad sam baš onako i sad to je drugačije, sad sam svela svoj stil do savršenstva. To je bila prva sezona zelenih kombinacija, sad su već to Chanel komplet i skupo skupa priča. Kažem ti, treća sezona je ova politička sezona i sad kako budem starija sve ide ozbiljnije i ozbiljnije. Na no, pa vidio sam da si imala si intervju sa Vučićem. Nekoliko puta. Da, to bilo, mislim da je bilo je po medijima ali u Hrvatskoj. Je, su čak spominjali što je onako neobičajeno da se prenosi nekakav Pink ili ne znam, neki drugi mediji pa svi Hrvatskoj. moji intervjui su se njim specifični negledani. 33 šera imao. Smo imali on i ja u prvom njegovom gostovanju. I to je najveći šer ikada koji je zabavila žena televiziji kada je on u pitanju da se radi radio intervju sa nekim. Ko su ti uopće konkurenti, ako je to dobro reči? Nemam ja konkurenciju. Ja nemam konkurenciju na srpskim televizijama. Ja samo sam samo sebi konkurenciji iz prethodnog vikenda. To je pakao. Jer Jovana iz prethodnog, odnosno na Jovanu iz sadašnjeg vikenda, to je moja najveća konkurencija, borba moja sama sa sobom. I ja samo sebe da vidim kao konkurenciju i samo se sa sobom takmičim. Jer prosto... Neću da budem lažno, skromna ne postoji, nije se rodila ženska osoba, ani muška na našim prostorima koja može uh, da pari na meni u televizijskom smislu. Ja sam rođena da, da radim, da živim televiziju. To mi je super kad to mi govoriš. Ovaj, znam onako da neke iritira kad to, kad to tako... Ovaj, Zato što znaju da je istina. Samo pričaš i to mi je baš to super. Istina. Je istina. Iskreno sviđa mi se ovaj taj pristup jer ovaj, već, već vidim da su ljudi onako dosta, ne, kako bi rekao, potpaljeni s time. Ovaj. Ako pa i treba. I treba, zato što ja znam koliko vrijedim i znam za šta sam rođena, za razliku od koji ne znaju zašto su rođeni. I stalno su sumnji za šta su. Može i ovo, može ono. Ne, kod mene ne može. Ja sam rođena da budem televizijski čovjek. I to je to. Gledaš sebe onako kad nekakvu emisiju imaš, analiziraš pogreške i to. Da. da, da, da. Oduševljena sam. Ima kada prosto vidim te neki umor, Kada bi vidim... ali... kad vi nespremno stranje, a sada sam bombona. Veselo da se kako sad i vladam toliko sam napredovala u geopolitici u povezivanju tih svih stvari u mom obrazovanju van fakultetskom. Uh, koliko sam samo knjiga pročitala, sad je meni dete bilo malo, sad je već velika pet, go, godina imala ja i sad mogu da stinim i da čitam svako jutro od 5 do 7, čitam ujutru. A što čitaš? Ovo? Čitam sve, čitam modernu ajde. psihologiju, čitam pogled svrha, čitala sam prethodnu knjigu Novaku Đokoviću, Kako se postaje broj 1, to su dve posljednje knjige koje sam pročitala, čitala sam knjigu u treći metak uh, povodom atentata na Zorana Đinđića, eto, to su ti posljednje tri knjige koje sam pročitala. Dobro, to je razvorstvo, ali da je ovaj. Da. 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 Ja se pratila ono kad su mi se spomenuli smo to nešto ranije, odnosno ti se spomenula, da si vidjela na samom početku ovog podkasta, kada su neki od naših gostiju te spominjali, ovaj se pogledala te vide. Jesi. Yes. E, Jesi. inače gledaš, evo sad recimo ja sam se izvukao. Pošalju tu. mi gosti. Okej, Ke, uh, Kesić, Ivanović i Vaso. Uh, sad jas, jel inače pratiš njih, ovako to su svatko vektorsko... Vaso su... se pomirila, Vaso ja smo sad super. Opa. <laughs> da, meni je bio simpatičan, pa dobro, oni ti onda privuče pažnju, uspeo je. Ove. Mislim da, malo je to izrazano, bilo čak i onako kad sam ja pogledao celotu izjavu. Malako, Mislim, da, da. To, On klasični, je vasa. Da, nije, on, on je okej, okay. čuli smo se. Ovaj, baš smo se dopisivali na Instagramu. Treba da bude gost programa. Uh, što se tiče Ivana Ivanovića, ja, ja sam reka svemu oprošteno. Sad je prešao na Blitz televiziju uh, i negdje je otišao sa Šolakovih medija. Pa Ivan Ivanović, on je prosto morao sa Karleuše Jelene da pređe na mene. Uh, jer nazve je, stvarno, buildujemo rating u Srbiji svakom ko nas pomene. I negdje ja sam Ivanu uprostila jer znam da se potajno cijel život ložio na ovakvu plavušu kao što sam ja. <laughs> Ove, ali sad mogu da mu dođemo u emisiju s obzirom da je na Telekomu tamo. Tamo prosto nikad ne bih bila ni pozvala da je, pozvana da je radio. A što se tiče Kesića, ja njega ne komentarišem. On je jedan isfrustriran muškarac u svakom smislu. Prvo je isfrustriran Ivan Ivanovića, onda je isfrustriran je svake žene koja jača od njega u poslu. Aha, ne gledaš uopće. Mislim da je on isto popularan kao i ti praktičko u Hrvatskoj, da ga dosta ljudi gleda ovaj. Pa on je popularan u Hrvatskoj zato što pljuje svoju zemlju, a ja sam popularna u Hrvatskoj zato što volim svoju zemlju. To je velika razlika. Am pa dobro, da mislim da ko njega onako gleda dosta ljudi jer ne informira se, ne, za zna političku situaciju, da ide gleda ko njega sadržaja, tako bih rekao. Vrlo on zna političku situaciju. Da do, ne, preko njegovog sadržaja ljudi gledaju šta se događa i to, mislim Nemojte da Nemoj gledate njegov sadržaj da bi se saznali šta se događa u Srbiji, to je apsolutna Ali dogledam, laž. Ali gledaju, i Balkan Info, mislim da ovaj. onda to dobije nekako drugačije. To je apsolutna laž. I to je tragedija naše zemlje što takvi ljudi idu u drugu zemlju da pljuju svoju zemlju. To je To su ti drugosrbijanci koji ih ja nazivam, koji nisu ni zaslužili da se nazivaju Srbima jer prosto nisu to zaslužili. Naša zemlja je jedna prelapa zemlja, jedna dobra zemlja, jedna zemlja koja je svakog dočekala, sačekala, ispratila s najvećim počastima. I o mojoj zemlji ne dozvoljavam da u mom prisutstvu niko kaže što reč. Milovne Marić, kako, kakve s njima vaš odnose je to? Korektno jes te radio bio na televiziji pa da on je on bio glavni urednik Happy korekt da. korekt da. korekt on je pa da pa biti bio neka kao i mentor je bio je vjerovatno on je bio gladni odgovorni urednik televizije i prosto m, je čovjek koji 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 negdje meni pružio šansu da ja nastavim da radim posla Tijanića ali najviše sam radio vlasnik te televizije rekla sam PC, i on je negde učestvovao u kreiranju mene što sam ja danas Ali glavnu zahvalnost i najveću zahvalnost dugujem Aleksandru Tijeniću koji me otkrio. Ovaj, pa onda redom svime njima, kako sam ih i navela. Svi su oni doprinjeli. Marić je doprinjeno mom razvoju i Peca i svi. I naravno tu jagodicu na šlag je dao Željko Mitrović. Da, pa. Oj, ti ste pitao ono kaj, vezano za Mitrović, ovaj, imate neke buduće projekte i to sami što. Pa otkud je ja znaš da će Željko da smisli Željko je nepredvidiv u svakom kontekstu, ali ovaj što god on bude rekao, ja sam tu za njega. Pa nam je neka kao ono kao dream job, ne znam. Neki ne znam late night show ili tako nešto, ne znam, Sada ne znam što je uopće što, što, bi to uopće zanimalo onako? Ne imam tih vrsta ambicije. Sad mi je ambicija samo da živim dobro, bogato, skupo i da počem malo da putujem, pošto ništa nisam vidjela, a toliko toga želim. Hampa. Za početak da dođem malo u Hrvatsku, eto. pa jesi bila u Zagrebu ovaj to? Nisam. Pa eto, da. Možeš opet doći kod nas u gosta ako ništa. Možda, mislim... ali da, da, da me Luka Modrić provede po gradu. Da, da, ali <laughs> njega, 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 za, njega Madrid trebaš u to. E, za Madrid, da. da. Da, da, da. Pa dobro, mislim da, mislim da to neće biti neki problem da govori. Koliko bi uopće htjela nekako, koliko poštuješ hrvatske politike, recimo, koliko bi htjela intervjuirati osim Modrića, su spomenuli sad više navrata, ovaj, Pratiš su uopće hrvatsku politiku sad? Evo. Ne toliko, osim kada napadaju našu zemlju, kad, je, kad koriste nešto, kad napadaju Vučića, ali ovako ne, iskreno ti kažem ne. Nisu, nisu mi nešto inspirativni političari kod vas. Pa dobro, mislim, predsjednik Milanović... Kolinda posle. je bila inspirativna ranije, iskreno. Opa, da, zanimljiv odabir, da. Da, pa dobro, dobro izgledala i plavušica, onako bijela. Da, kod, ko nas onako ima podijeljeno mišljenje. Jel da? A gdje je sad? Pa ne znam, iskreno. Sinki G je Kolinda, jel znaš možda? Aha. Da misle da je neki međunarodni olimpijski odbor čak ili tako nešto. Da je bila radila jedan posao i onda je dobila te nekakav posao u međunarodnom olimpijskom odboru. Bila ona u NATO tajnica, ja mislim, od glavnog ovoga. Onako ona uvijek ima visoko pozicionirane poslove. Mislim da se žena dobro snalazi ovaj. Pa, harizmatične. A Milanović bi propostavljen bio nekako Zna. onako ekvivalent, ne znam kome u srpskoj politici njega. On bi ti bio možda... Čekaj, ko je Škorpija? Da li je Milanović ili ovaj drugi? Sa ću ja da ti kažem. Znam da je neko škorpija. škorpija kao ja. samo trenutak. Sad čekaj, sad ćemo da imamo Milanović. Kada ga ukucamo. Sad čekaj, sad čekaj, sad čekaj, sad čekaj, Da, ne znam. Da! 30. oktobara, On, on, je, on je te i... Pa da, Milanović i Plenković, oni su mi najčešće u programu. Pa da, pa dobro, da, ja, nisu ti bili ni jedan ovako osobno. Mislim da bilo to, pa to je bilo prezanimljivo. Da. u, stvarno bi to bilo zanimljivo. Da, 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 pa evo, to je poslovni odlazak u Zagreb. Mislim, sad su ti ovaj uh, troje izbori u Hrvatskoj, pa sigurno ima... Na, stvarno? Ovaj stvarno? Da, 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 ima sigurno štofa da bi se oni pojavili možda. Nije isključeno, pazi. Šta je Plenković ovaj u horoskopu, ne znam. Šta je Plenković? Sad ćemo da znamo. 8. april, ovan. Ovan. Da, pa dobro, da. Kad je pa to je sad bilo nedavno. Ne jel, sad, će biti, da... sad će biti, bit, da, još nije četvrti mjesec. Ja. <laughs> koliko ti to igra uopće, mislim sad ono je glupo pitanje, ali igrati... Pa ja volim, da, ja volim astrologiju, znači ne znam koliko znaš, ja mnogo, mnogo, mnogo znam to. Dosta čitam. Da, ja ne znam ništa. Žen. Ja da, ne da, znam da, ništa, da. Ali. ali dobro, mora se pogledati cijela natalna karta. Da, ja sam se sedmi peti, evo, ne znam šta to znači, biti? ovaj, ne, pa Biko ona bi bio, on sedmi. Super. Sedmi peti, ne znam li to dobro ili loše, ovaj. Strava, Biković korpis jako slažu. Mm I privlač. Sinke. Koji si ti ovaj? Reci nam, pokvali se. Ha? I ti Bik. Eto, A u ljudi, moji sve Bikovi. Da, Martan, reci. 28 drugi. Opet, skoro 29 drugih. Da, skoro 29. Dobro si prošao. To je riba. Zanimljivo, da. Zanimljiva kombinacija. Da, ali evo, ne znam nikoga da, mislim, već ljudi ne, vjeruju u horoskop, on kad priča s njima, pa... Ovo, ja. Pa onda kriju kod se. Da, da, mislim, kod tebe, onako kad vidim, to sam kod Kesića vidio, onako često on proziva kao tebe baš zbog tog horoskopa. Znam. A me, me, me su činilo ona da se ti više manje to je stavila namirno, ovaj, baš zato da... Pa normalno. Da, da Se pecaju budala. da, <laughs> da. Pa da. normalno. Kako imaš profiliranje ti gosti? Bili ih četiri, pet nekad, ovaj, koje su to profilirali? Od tri do pet. Od 3 do 5. Koji su to profili? Ovaj, bude? Zavisi od teme. Zavisi od teme. To su već jednom dnevne nekakve vijesti, novosti, komentari pa onda... Zavisi šta aktualno i atraktivno. Sve može da bude tema. Nema kome ograničenosti. Sloboda apsolutna. Sloboda umetnička. Dobro, pa mislim ako Mitrović ovaj, daje apsolutnu slobodu da nešto daje. Ništa. Nema, daje. Ništa, nema ništa bolje. To je zamišljeno, zato se zove Jutro s dušom. To nije običan informativni program, to je kreativno informativni program. Zato jeste Jutro Pogledao sam neke špice baš danas uh, vezane za, euh, mislim da za Pink čak, za nekakav program. Pa sam onda vidio nekakav helikopter, jahanje konja. Da, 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 pa to sam sve ja. Boks, udaraš u reču, defile auto to su u Beogradu. Ti... da, da, to su ti sve da, uh, džinglovi. Da, da kombinacija, onako malo i trolanja, i malo onako zabave, sigurno on ti je bilo zabavno to snimati ovaj, ali vidim isto. To su filmski džinglovi. Da, da. Ja kažem, pevačice imaju singlove, evo ovako. Aleksandra Prijović ima singlove, a Jovana Jeremić džinglove. <laughs> je to tebi palo na pamet, ili? Da, da, sve. Svake sezone je obnavljao džinglove u setebru. Odlično je ovo. Baš onako kombinacija, onako malo bizarnosti, ali baš dobro. Svega. Svega imaš kod mene. E, što sam si još stavio? Da, u e, biti stavio sam si ovaj hrvatski kraj Riča da bi ti bio idealan gost Ivan Perner, ne znam koliko njega pratiš. Ne znaš ko je Ivan Perner, ne znaš. Ne znaš. pratiš hrvatsku estradu nekoga? Ništa, slabo. Ne. Jelena Rozga, Nina Badrić, uh, kolonija. <laughs> kolonija. Toni Cetinski. Opa. Dina Merlin. Dobro, nema više. BiH. BiH. Oliver Dragojević, pokojnim? Legenda. Legenda. Baš legenda. Bože, kako te pesme to. Za ovo ću stati. Baš. Emotivac. Ola za jedan po jedan, da, ovaj. Kemala Montena sam mnogo volala. Baš, ako, baš, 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 baš. I tako, eto. Ništa, evo, jedino što vam preostaje da te zovemo ovdje i u Zagrebu, ovaj, da nam dođeš, mislim da bi to bilo ovaj, nekako idealna zaokružena priča. Ovaj. Ne znam da si vidjela, ti vidjela si onaj naš crveni kauč. Ovdje je do nekakav Bjelja leo kaže drago mi daš mnogo mi bi bilo prijetno mm. i ovaj volela bih da dođem u Zagreb i možda da se dogovorimo da kada malo prođe vrijeme ja dođem da posjetim Hrvatsku da malo prođem da popijemo neki espresso pošto ja ne pijem alkohol ne volim izbegavam pijem samo kad popijem popijem belu čašu belog vina i volim proseko, ali sad izbegavam izbog linije zbog svega jedna čaša proseka kao čokolada pusti. bio sam sad baš, mani proseko. Bio sam baš u Italiji, to je pokrajni gdje se radi Prosecco i onda smo išli u tvornice. To je najbolji pić. I ja, stvarno, ja sam inače nisam, nisam uopće znao da ima dobar proseko. Mislio sam da je to nekako vino sa Prava. nekurićima koje nije dovoljno dobro da bude šampanjac. Tako sam mislio ona kad sam ošao u pokrenu proseka, jedan po jedan smo isprobavali i neke čak onako relativno skupe, onako odlično. odlično, odlično onako. Na što su mene pitali za rođenu što želim? <laughs> je rekao joj, samo da mogu da pijem proseka koliko hoću, koliko mi duša želi ja da se ne gojim. <laughs> A to je nemoguće, prema tome ne pijem alkohol. Inače, nisam tip koji voli alkohol, na iskreni. Samo kažem ti proseko volim. I ja sam ti baš onako, vodim računa jako šta jedem. Volim da izgledam dobro, da mi noge budu zdrave, da nemam grama celulita i da budem zdrava, da budem pozitivna, da budem srećna, da ta hrana koju nosim ima lekovito dejstvo i za moj um, i za moju dušu, i za moje telo. I to mi fantastično uspeva. Jer ti si ono što jedeš, ti si ono što piješ. Eto. Da, ja, evo, volim alkohol, znači... Zagledate za njom ovaj... Za Vi moškarci možete, ali mi žene kad... Ženu kad vidim pijenu, to mi je užasno. Posebno što žene otiču od tog alkohola. Znači, ne možeš da budeš dobra riba, da piješ tog alkohola, prosto se rastočiš. Se, ja, no, jedna čašica žestine ti je 250 kalorije idi pre. 250 kalorije to ti je obrok. Bolje da pojedem nego da pijem. Slažu se, ali lice mjer je da bi pričao. Dobro, da... <laughs> ja pričam o sebi. Ništa, evo, znamo kad dovedemo proseko i neka dobra riba. klopa. Riba, riba. Ja bih voljela da ribu, škarp... jedim samo belu ribu, škarpina, orada, brancin, a uh, smuđe od rečnih riba. Grdobina je preporuka. E stvarno, je, stvarno nisam probala. Stvarno. Pastrnka, A, dakle, volim ribu, grilovano povrće, sala, zelenu salatu, miks zeleni salata, ne znam, vitaminske salate, potaže svih vrsta. Znači, ja ti taj volim paste, ali sa povrćem koje su integralne, nikako ove klasične paste. Dosta se koštunjamo voće, a, zatim moraš da ste plodove. A i gramažu si važiš? Vrlo, vrlo vodim računa o gramaži, da, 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 da. To su pomalo, više puta pomalo, pet obroka dnevno. A, uh, tako da ja baš vodim računa kako imam i ono bez čega ne mogu je espresso. Dobar espresso. Ti si čist za Italiju, više nekada španjolsko. Ovaj. Jesi, jesi, jest, to je tačno, to je teška Italija, je, ali, ali perfektno pričam španski. Da, jest, ja jes, sam italijanski tip, upravo si. jesam sam više za Italiju nego za Španiju, a ne bi mi jezik bio teško da naučim, pošto španski pričam perfekt i engleski, naravno. Evo, oh, ništa, ugostit te hvala ti puno na gostovanju, što da kažem, ovaj, proći smo više manje sve tema i dala sam nekakav uvidi u ovaj, svoj život, a Sinke, ja mislim da je zapisivo tamo, nadam se, ovaj, što, što sve treba kada nam Jovana Jeremić dođe Espresso. u Zagrebu. <laughs> ovaj. da me vodite najbolji stres u Hrvatskoj. Puno hvala, živjela. I...